Zahvaljujući kineskoj kompaniji Zijin, koja je pomogla zamjenu stare drvene stolarije novom PVC stolarijom, mališani u predškolskoj ustanovi Marija Munđan u vrtiću u Kapetanskoj ulici u Majdanpeku u budući će imati kvalitetnije uslove za boravak. Zijin je ovom prilikom pokazao društvenu odgovornost prema lokalnoj zajednici, pre svega prema najmlađim sugrađenima, istakla je danas direktorka ove ustanove Jelena Sperlić. Na svečanosti upriličenoj uoči sutrašnjeg dana vrtića, predsjednik opštine Majdanpek Dragan Popović naglasio je da će lokalna samouprava i u narednom periodu pomagati opremanje predškolske ustanove Marija Munđan. Ovo su njihove prostorije koje mi inače koristimo i ovim putem im se zahvaljujem, celom rukovodstvu Zijina, na prepoznavanju problema koje smo imali sa prethodnom starom stolarijom i na brzom rješavanju problema. Naša firma Srbija Zijin Koper, mi ćemo da se potrudimo sve što možemo da pomognemo razvoju karijeri obrazovanja dece, da bi sva deca imala srećna detinjstva. Isto vrijeme sad se potrudimo i pokušamo da poboljšavamo životne uslove i okoline u Majdanpeku. Deči ustano je puna i to lokalno samoupravi mene lično raduje izuzetno. Pokušat ćemo u narednom periodu da stvorimo još bolje uslove za boravak, ali eto, sad je to tako kako jeste, zadovoljavajući su uslovi. Hvala Zijin kompaniji koja pomaže dečijoj ustanovi, predškolskoj ustanovi Marija Munđan u Majdanpeku. Festival hrišćanske kulture sedmi po redu počeo je jutros arhijereskom liturgijom na Felix Romulijani. Kako je predviđeno programom, svečano otvaranje će biti u porti Saborne crkve u 18 sati. Nakon toga biće organizovano predavanje Moderna i hrišćanska kultura jeromonaha Rafaela Boljevića, igumana manastira pod Majine. Dok će od 20 sati na Trgu oslobođenja biti priređen koncert pevačice etno i duhovne muzike Danice Crnogorčević. Organizatori festivala, koji će u Zaječaru trajati do naredne srede, 21. septembra, dana kada naš grad obeležava Malu Gospojinu, slavu Saborne crkve, rođenja Presvete Bogorodice i slavu grada, su eparhija Timočka, Ministarstvo kulture i informisanja, grad Zaječar i Ministarstvo pravde, uprava za saradnju sa crkvama i verskim zajednicama. Crkva u Jakupcu u opštini Knjaževac građena je između 1929. i 1931. godine, a osvećena je godinu dana kasnije. Ovaj pravoslavni hram sagrađen je u klasičnom moravsko-srpskom stilu. Pre 10 godina crkva u ovom knjaževačkom selu je rekonstruisana i ponovo osvećena. Crkva je najposećenija na praznik svetog velikomučenika Georgija za Đurđevdan 6. maja i Đurđic 16. novembra, praznike koje slavi svaka kuća u Jakovcu. Ono što je interesantno za hram u Jakovcu jeste da i čak i u periodu koji mnogi stari meštani ovoga sela pamte kao zlo doba, period komunizma, kada se stalno zabranjivao odlazak u crkvu, krštavanje dece, proslavljanje krsnih slava, Jakovac na svu sreću, slava Gospodu, nije trpeo takva razaranja. Jakovac je uspeo čak i u tom periodu da se redovno okuplja oko svog hrama, da redovno proslavlja svoju crkvenu i seosku slavu svetog velikomučenika Georgija, što traje i do dana današnjeg. Obzirom da je crkva prilično malih dimenzija, odnosno male širine, ikonostas je prelomljen i malo isturen u polje, dakle carske dveri su nešto bliže posmatraču u odnosu na samu oltarsku pregradu. U najnižoj zoni nalazimo jednu lepu, bogatu dekoraciju od drveta. Na marmoriranoj podlozi su aplicirani drveni krstovi, odnosno floralni motiv koji zapravo ima oblik grčkog jednakokrakog krsta. U osnovnoj prvoj zoni ikonostasa nalaze se, dakle, pored prestolnih ikona Presvete Bogorodice Isusa Hrista, nalaze se sa severne strane ikona Arhanđela Mihajla, a sa južne strane ikona Arhiđakona Stefana. U drugom redu su odabrane scene velikih praznika, dok se u najvišoj zoni nalaze predstave, odnosno predstava raspeća sa medaljonima u kojima su Presveta Bogorodica i Jovan Bogoslov. Jakovac je i selo poznato po zapisima, ima ih 15-ak i posvećeni su Svetom Miliji, Svetom Trifunu, Svetom Arhanđelu i mnogim drugim svecima.
Srpska pravoslavna crkva i vernici danas slave Svetog Simeona Stolpnika, koji se proslavio mnogim podvizima, najviše zato što je dane i noći provodio sjedeći na stubu, udubljen u molitve. Oko njega se okupljao narod koji je Sveti Simeon lečio i savjetovao. Simeon je rođen u Siriji, a upokojio se na današnji dan 459. godine u 103. godini života. Nekada je od Svetog Simeona počinjela jesenja sjetva. Naša i Ruska crkva, kao i druge pravoslavne crkve koje čuvaju julijanski kalendar, danas praznuju crkvenu novu godinu. Na 56. festivalu Mokranjčevi dani večeras pete večeri festivala od 20 sati u Domu kulture u Negotinu bit će priređeno autorsko veče Dejana Despića i nastup kamernog ansambla 13 gudača iz Beograda. Umetnički rukovodilac i dirigent je Srđan Sretenović. Ovogodišnji Mokranjčevi dani trajeće do petka 16. septembra. Na košarkaškom igralištu iza Zaječarske ekonomsko-trgovinske škole sutra će biti održan koncert za Mošu. Koncert koji će početi u 20 sati bit će održan u čast prošle godine preminulog legendarnog zaječarskog muzičara Momčila Moše Radenkovića, jednog od osnivača Zaječarske gitarijade i frontmana grupe Zlatni prsti. Organizatori su MG Studio, Pizzerija Scena, XLR, Udruženje muzičara i Rock klub Zaječar. Zaječarski gradski folklorni ansambl Zora sutra u 20 sati u sali Doma kulture u Kotlevcu organizuje audiciju za prijem novih članova. Na audiciju, kako poručuju iz gradskog folklornog ansambla, mogu doći mladi između 15 i 30 godina koji vole da igraju, putuju i druže se. U Srbiji je sutra državni praznik, Dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave. Ovaj praznik obeležava se od 2020. godine u Republici Srbiji i Republici Srpskoj i simbolično je ustanovljen da se proslavlja na dan kada se obeležava proboj Solunskog fronta. Ovaj praznik obeležava se radno, a državna zastava je istaknuta na zgradama svih državnih organa i javnih službi. Ovim povodom gradonačelnik Zaječara Boško Ničić pozvao je građane da sutra istaknu srpsku zastavu. Mi Zaječarci i Zaječarke, potomci junaka Timočke divizije prvog poziva, imamo na šta biti ponosni. Zato 15. septembra svi, bez obzira na svoja politička, verska i druga opredeljenja, pokažemo jedinstvo u ljubavi prema našoj Srbiji i poštovanje i ponos za pretke koji su nam izvojevali slobodu. Istaknimo našu trobojku na kućama, prozorima, zgradama, ustanovama, na preduzećima, prodavnicama, ulicama. Živela Srbija, poručuje na sajtu grada Zaječara gradonačelnik Boško Ničić. U Zaječaru će utorak 20. septembra biti održana sednica Skupštine grada. Na dnevnom redu sednice između ostalog je odluka o drugoj izmeni i dopuni budžeta grada za ovu godinu, a razmatraće se i izveštaj o izvršenju budžeta za prvih 6 meseci ove godine. Odbornici će raspravljati i o izmeni i dopuni odluke o komunalnom redu na teritoriji grada, potom odluci o uslovima zaštite, načinu podizanja, održavanja i obnove narušenih javnih zelenih površina, odluci o javnoj kanalizaciji, kao i odluci o obavljanju delatnosti obezbeđivanja javnog osvetljenja. Oni će također odlučivati o izveštajima i programima rada viša javnih preduzeća i ustanova u gradu. Skupština grada Zaječara odlučivaće i o dodeli nagrada i povelja grada za ovu godinu, koje se dodeljuju povodom 6. oktobra, Dana grada. I ove nedelje zainteresovani građani se mogu bez zakazivanja vakcinisati protiv koronavirusa. Vakcinacija u Zaječaru i u Domu zdravlja na odeljenju opšte medicine radnim danima od 8 do 16 sati, a u subotu 17. septembra od 9 do 16 časova. Dostupne su Sinopharm, Pfizer i Moderna vakcine. U istočnoj Srbiji sutra prema prognozi meteorologa umereno oblačno i veoma toplo vreme za ovo doba godine. Duvaće umeren do jak jugozapadni vetar, minimalna jutarnja temperatura 18, a maksimalna dnevna do letnja 34 stepena.